Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 2813 ljudi, a od posledica zaraze preminuje još 21 pacijent. Testirana su 11.493 uzorka. Vlada Srbije je donela odluku da ograniči rad ugostiteljskih objekata, kafića, noćnih klubova, restorana kao i tržnih centara, prodavnica od 21 sat do 5 sati ujutru, saopštila je premijerka Ana Brnabić. Od te mere izuzete su apoteke, dostava hrane, pumpe za točenje goriva i privreda koja radi i treću smenu. Ove mere stupaju na snagu utorak 17. novembra i važiće 15 dana do 1. decembra, kada će vlada ponovo odlučivati o merama, dodala je Brnabić. Ukoliko mere koje su donete ne daju rezultate do 1. decembra, sledeća mera u borbi protiv koronavirusa je zabrana kretanja, kaže premijerka Brnabić i dodaje da u ovom trenutku ne želi o tome da razmišlja. Broj pozitivnih od koronavirusa u Staropazovačkoj opštini raste i u ovom momentu iznosi 30 aktivnih slučaja, dok broj pacijenata koji se dnevno javi u tri COVID ambulante premašio je 100 i na nivou je vrhunca drugog talasa iz jula meseca ove godine. Od sutra će u COVID ambulanti u Staroj Pazovi biti duplirane medicinske ekipe kako bi se ubrzali pregledi, istakao je za radioteleviziju Stara Pazova epidemiolog dr. Duško Kolodžić. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj počeo je sa primjenom brzih antigenskih testova. Procena je da na teritoriji opštine Stara Pazova ima sigurno više od zvanično 30 registrovanih zaraženih iz razloga što neki pacijenti zbog blagih simptoma se ni ne jave lekaru, a određeni pacijenti se javljaju direktno u COVID bolnice u Beogradu i bivaju registrovani kao zaraženi na teritoriji glavnog grada. Budući da je u susednoj Inđiji u ovom momentu preko 80 zaraženih, a Beograd predstavlja najveće žarište u zemlji, epidemiološka situacija u našoj opštini i nije tako problematična. Vakcinacija protiv sezonskog gripa je u toku. Pacijentima su u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj na raspolaganju Torlakove vakcine i vakcine iz uvoza. Interesovanje sugrađana u ovom drugom krugu vakcinacije je splasnulo, kažu nadležni. Vakcina je inače za sve građane besplatna. Stefan Subotić iz Belegiša je na lečenju u Nemačkoj i trenutno prima terapiju koja daje rezultate. Pred njim su pripreme za transplantaciju koštane srži. 27. novembra treba da krene sa zračenjem, a već 8. decembra bila bi obavljena transplantacija. U proteklih nekoliko dana brojnim akcijama i donacijama za Stefanovo ozdravljenje prikupljeno je oko 80.000 evra. Ostalo je dve nedelje za još 83.000 evra. Tokom proteklog vikenda za Stefanovo zdravlje su igrali članovi Kuda Izvor iz Starih Banovaca i uz podršku prijatelja na Kablaru ispred ISA prikupili više od 200.000 dinara. U akciju pomoći Stefanu uključili su se također i folkloraši iz Surduka Kud Branko Marković, koji su uz podršku svojih prijatelja iz Temerina Kuda Vuk Karadžić donirali 105.000 dinara. Svoju podršku u borbi protiv limfoblastične leukemije Stefanu su do sad pružili brojni pojedinci, ustanove, institucije i firme. Pomozite Stefanu, pošaljite SMS sadržine 360 na 3030. Rezerve krvi svih krvnih grupa su u deficitu, a posebno krvna grupa nulta, saopštio je danas Institut za transfuziju krvi Vojvodine, koji je ukazao da je odziv dobrovoljnih davalaca krvi drastično smanjen jer je otkazivanje akcija davanja krvi gotovo svakodnevna pojava. Institut je zbog toga pozvao sve zdrave punoletne građane da pomognu i daju krv kako bismo obezbedili dovoljnu količinu krvi za sve one kojima je transfuzija neophodna. Crveni krst opštine Stara Pazova u saradnji sa zavodom organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva i to u Novoj Pazovi, koja će biti održana u nedjelju 22. novembra u osnovnoj školi Rasko Nemanji Sveti Sava od 8 do 13 časova. Elektrodistribucija najavljuje elektromontažne radove za sutra 17. novembar u Staroj Pazovi u vremenu od 9 do 14 časova.
Bez struje ostaće potrošači u sljedećim ulicama. U ulici Svetosavskoj od ulice Zmajovine do kraja, u ulici Vuka Karadžića, ulici Georgija Mihajlovića od broja 1 i 2 do ulice Jana Sikore, zatim u ulici Podunavskog partizanskog odreda od ulice Vuka Karadžića do ulice Branka Radičevića, potrošači u ulici Dalmatinskoj, Dunavskoj, Goranskoj, Drinskoj, Mihajla Pupina, Desanke Maksimović, Poljskoj, Branka Radičevića od broja 125, odnosno 134 pa do kraja, u ulici Radničkoj Jovana Popovića od ulice Svetosavske do ulice Branka Radičevića i u ulici Partizanskoj od broja 1 i 2 do brojeva 8 i 17. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca su u okviru osmog kola Košarkaške lige Srbije na svom terenu ubedljivo savladali Kolubaru rezultatom 99-85 i tako zabeležili treći trijumf u takmičenju. Alasi su boljom odbranom i ofanzivnim skokom poveli još u prvoj četvrtini, da bi u drugom periodu gosti iz Valjeva napravili preokret i poveli sa košom razlike, što je jedini neizvesni momenat u ovoj utakmici. Brzo su se košarkaši Dunava vratili u meč i otišli na poluvreme sa 56-41. U trećoj i četvrtoj četvrtini sjajnom igrom Majstorovića Dunav je imao i 19 poena prednosti, koje su igrači Kolubare uspeli tek da ublaže na konačnih 99-85. U 17. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac je u subotu poražen u Bačkoj Palanci od ekipe OFK Stari Grad sa 1-0, dok je u opštinskom derbiju u Staroj Pazovi Jedinstvo pobedilo Dunav i Starih Banovaca sa 2-0. Snimak utakmice možete pogledati večeras na programu RTV Stara Pazova u 22:10. Dva kola pre završetka jesenje sezone, Jedinstvo je 7., Omladinac 9., a Dunav 18. na tabeli. U 15. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je poražen u Temerinu od Sloge sa 1-0. Istim rezultatom izgubio je Podunavac u Salašu Noćajskom od Budućnosti, dok je Jadra na gostovanju u Divošu izgubio od lidera na tabeli ekipe Hajduka rezultatom 2-0. Jedinu pobedu od naših klubova ostvario je Sremac iz Vojke, koji je na domaćem terenu savladao Podrinje iz Mačvanske Mitrovice sa 3-0. Radnički je 9., Sremac 11., Podunava 14., a Jadran 17. na tabeli. U utorak ujutru na jugu i jugoistoku ponegde magla, tokom dana će se oblačnost s kišom iz severnih, zapadnih i centralnih krajeva proširiti kao ostatku Srbije uz zahlađenje. Na višim planinama kratkotrajan sneg, vetar slabi umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 8, a maksimalna dnevna temperatura do 12 stepeni. Ostanite zdravi uz sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.